novi paket finansijskih podsticaja koji su na raspolaganju potencijalnim investitorima, posebno iz Turske, omogućavanje dobijanja atraktivnih, bespovratnih pozajmica za ulaganje u određene privredne sektore, proizvodne delatnosti, u manje razvijene regione ili one od strateškog značaja. Također postoji niz poreskih olakšica kao i poticaja koje nude lokalne samouprave potencijalnim investitorima. Današnji skup u Privrednoj komori Srbije, kao i razgovori vođeni na zasjedanju Zajedničkog komiteta za ekonomsku saradnju, su izuzetna su prilika da se turska strana, posebno turski privrednici, upoznaju direktno i neposredno sa mogućnostima investiranja u našu zemlju.